Ko smo mi? Da li smo aveti, životinje ili ljudi? Ko smo mi? Nadobudni građanin koji se busa u grudi? Ko smo mi? Prosti, privilegovani sisar, lenjevac koji se hvali što je bistar. Ko smo mi? U jaruzi medved koji stalno spava, preti svima, a ne bi dirno ni mrav. Šta smo mi? Zar smo zlo, zavijeno u crno, koje bi se svetilo krvno? Ko smo mi? Mi smo deca i učenici. Mi smo roditelji i učitelji. Mi smo sestra koja voli brata. Mi smo sinovi koje voli tata. Mi smo i mama, i baka, i deka. Mi smo oni koji se bore protiv zle ćudi. Mi to moramo, ako smo ljudi.